Dobroveče, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorom SAD-a Kristoferom Hilom o detaljima bilateralne saradnje. Na sastanku je bilo reči i o drugim važnim bilateralnim pitanjima i odnosima između Srbije i SAD-a, ali i o ključnim problemima u regionu Zapadnog Balkana, navedeno je u saopštenju sa sastanka. Tokom razgovora istaknuta je zajednička potreba da se saradnja između dve zemlje intenzivira u svim oblastima, ali i u sferi energetike, koju bi trebalo dodatno produbiti i pojačati kroz zajedničku realizaciju konkretnih projekata od suštinskog značaja za napredak Srbije. Govoreći o situaciji u regionu, sagovornici su zaključili da je očuvanje mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu od presudnog značaja i dodali da ekonomski prosperitet i fokusiranje na rešavanje ekonomskih problema može da bude od ogromne pomoći u otklanjanju političkih nesuglasica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je na prijemu povodom Nacionalnog dana Narodne Republike Kine u ambasadi u Beogradu da postoji čelično prijateljstvo dve zemlje, da je Kina pokazala da je naš prijatelj i u teškim trenucima i zahvalio kineskom rukovodstvu na podršci po pitanju Kosova i Metohije bez obzira na sve pritiske. Ambasadorka Chen Bo izrazila je spremnost Kine da zajedno sa srpskim prijateljima uloži napore za neprekidno jačanje međusobnog čeličnog prijateljstva. Predsednik je rekao da pre 10 godina nismo ni sanjali koliko možemo da postignemo zajedničkim radom i saradnjom sa Kinom. U Novoj Pazovi na kompleksu pazovačkih bazena danas je počeo 15. regionalni sajam privrede koji traje 2 dana, a okuplja preko 100 izlagača, preduzeća i proizvođača kako iz staropazovačke opštine, tako i iz cele Srbije i regiona. Zastupljene su sve oblasti privrede, a prateći sadržaj su brojna stručna predavanja. Ovu privrednu manifestaciju, koja predstavlja izuzetnu priliku za brojne poslovne kontakte, otvorio je Aleksandar Sofić, pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, naglasivši da se opština Stara Pazova nalazi u prvoj kategoriji razvijenosti u Srbiji već 10 godina, što znači da je iznad republičkog proseka i da ima tendenciju daljeg razvoja i opstanka na ovoj visokoj lestvici. I ove godine je sajam organizovan sa ciljem da svi izlagači nađu svoje mesto na sve konkurentnijem tržištu privrede, a organizatori su opština Stara Pazova i regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga. Opština Stara Pazova je posvećena razvoju privrede sa svojim izuzetno dobrim geografskim položajem, ali i sa velikim zalaganjem lokalne samouprave, naglasio je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Izložbeni prostor je popunjen i nudi raznolike sadržaje, a stručna predavanja kao prateći program i prilagođena su potrebama tržišta. Drugog sajamskog dana biće i sajam zapošljavanja. Za posetioce je otvoren od 10 do 17 časova. Treći ciklus programa Moja prva plata nudi 15.000 radnih mesta, a prijavljivanje počinje u ponedeljak i trajaće do kraja oktobra. Program omogućava da se mladi srednjeg i visokog obrazovanja do 30 godina bez radnog iskustva osposobe za rad i da se privredi pruži podrška u rešavanju problema sa nedostatkom kadrova. Za ovogodišnji program do sada se prijavilo oko 6.000 poslodavaca iz svih krajeva Srbije. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović navodi da je najviše zahteva iskazano za srednjom stručnom spremom u administraciji i trgovini, a traže se i konobari i medicinske sestre. S obzirom na to da se bliži druga faza programa kada se prijavljuju nezaposleni, trebalo bi da se pripreme i informišu kako bi mogli da konkurišu. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek izjavio je danas da je oko 30% stanovništva Srbije gojazno, a da posebno zabrinjava sve veći procenat gojazne dece. Na konferenciji Epidemija gojaznosti u post-COVID eri, Đerlek je istakao da posebno zabrinjava da će se taj broj u narednih 10 godina udvostručiti, dok će planeta 2030. godine imati oko 1,2 milijarde gojaznih ljudi.
Povodom Svetskog dana srca, koji je ustanovljen 2000. godine, Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj organizovao je akciju besplatne kontrole šećera u krvi, pritiska, ali i konsultaciju građana sa doktorom ovog doma zdravlja. Ove godine Svetski dan srca obeležava se pod sloganom Svim srcem za sva srca, a ima za cilj da istakne važnost globalnog pokreta u prevenciji bolesti srca i krvnih sudova. Pored pomenutih aktivnosti, građani su poslednjeg četvrtka u mesecu imali priliku i da daju krv na redovno organizovanoj akciji. Većina kardiovaskularnih bolesti uzrokovana je faktorima rizika koji se mogu kontrolisati, lečiti ili modifikovati i upravo zbog toga je važno edukovati stanovništvo o prepoznavanju faktora rizika koji dovode do bolesti. Vreme sutra promenljivo oblačno, toplije i uglavnom suvo, najniža jutarnja temperatura do 16, najviša dnevna do 30 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.